koalicija Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, koja ima podršku stranke Zelenih, je danas podnela izbornoj komisiji listu, znači Ivica Dačić, premijer Srbije. Na našoj listi prvi na listi je Ratko Nikolić, proslavljeni rukometaš i sportista ovog grada, koji iz opravdanih razloga danas nije sa nama, će uzeti aktivno učešće u kampanji. Ono što moram kažem, na našoj listi se nalaze provereni kadrovi, odnosno to je znači ljudi koji su profesionalno se dokazali u svom radu, koji su ostavili trag i pečat u društveno-političkom životu ovoga grada. Mi izlazimo sa jasnim kandidatima, odnosno izaći ćemo sa jasnim programom kao i do sada, vodit ćemo jednu pozitivnu kampanju. Ono što ćemo mi prezentovati našim građanima, što smo činili i u prethodnom periodu, a to je šta je Socijalistička partija Srbije sa svojim koalicionim partnerima uradila u prethodnom periodu, to su značajni rezultati koji su postignuti i zato očekujemo podršku naših sugrađana da Ivica Dačić postane premijer Srbije, jer ćemo sigurno imati još veću podršku nego što smo do sada imali od naših ministarstava, odnosno ministarstava gde su bili kadrovi Socijalističke partije. O tome već građani znaju, a mi ćemo u narednom periodu ih o tome još jednom podsjetiti. Rekao sam, vodit ćemo jednu pozitivnu kampanju i fair kampanju, zato očekujem i od drugih političkih aktera u Aranđelovcu da se tako isto ponašaju. Pozivam naše sugrađane da daju podršku našoj republičkoj listi koja je pod brojem 2, koja nosi naziv Ivica Dačić, premijer Srbije, na kojoj je poslanički kandidat nosilac naše liste, Ratko Nikolić, koji je sada poslanik i zasigurno to nam garantuje da ćemo imati još veću podršku. A također, nadamo se da ćemo ovde u Aranđelovcu biti pod rednim brojem 3 i također očekujemo podršku našoj listi.